U Ferhat Pašinoj džamiji u Banjoj Luci danas je održana svečana promocija sekcije Hifsa Kur'ana koja djeluje u medresi Reis Ibrahim Efendija Maglajlić. Povod današnje svečanosti je uspjeh učenice drugog razreda ove medrese Elme Fifić koja je naučila posljednji 30. džuz Kur'ana nakon čega je čeka i nastavak procesa učenja Hifsa. Medresa kao odgojno-obrazovna ustanova podučila me samostalnošću i odgovornošću. Odgovornost koju sam sa zadovoljstvom prihvatila je Hifz, učenje Kur'ana časnog na pamet. Kur'an nosi mnoge poruke čija me ljepota svaki put iznenadi. Naš profesor marljivo radi sa polaznicima sekcije i pomaže nam pri svakoj poteškoći koju Hifz nosi. Svečanosti su prisustvovali učenici svih razreda, uposlenici Banjalučke medrese kao i brojni gosti, među kojima je i muftija Banjalučki Nusret Efendija Abdibegović. Voditelj sekcije Hifsa Kur'ana Hafiz Muamer Efendija Okanović ponosan je na svoje učenike. Kako nam je kazao, Banjalučka medresa će nastaviti rad u ovom segmentu i u skorije vrijeme očekuje uspjehe i drugih kandidata. Ova manifestacija predstavlja nešto veoma značajno za našu Banjalučku medresu Reis Ibrahim Efendija Maglajlić, obzirom da Banjaluka baštini višestoljetnu tradiciju Hifsa Kur'ana. Na ovaj način ta tradicija se osvježava i oživljava. Direktor medrese Reis Ibrahim Efendija Maglajlić, magistar Muris Efendija Spahić, naglasio je kako Banja Luka nastavlja ulemansku i tradiciju učenja Hifsa. Banjalučke medrese su bile poznate po tome što su imale veliki broj hafiza od ukupnog broja upisanih učenika i nama je posebno čast i zadovoljstvo da evo imamo priliku da tu tradiciju danas ponovo njegujemo, da tu tradiciju nastavljamo i pogotovo što je mlađa generacija, odnosno učenici naše medrese, što su iskazali svoju ljubav prema Kur'anu i prema izučavanju Hifsa na jedan ovakav način. To je ponos kako za našu medresu, tako i za roditelje i oni koji su pokazali puno povjerenja prema medresi i nastavnom kadru i rukovodstvu medresi, da ćemo brinuti o ovoj djeci, o ovim učenicima i da će oni biti naša svjetla budućnost. Početkom rada medrese Reis Ibrahim Efendija Maglajlić u septembru 2020. godine počela je sa radom sekcija Hifsa Kur'ana, a danas je pohađa 12 učenika. Iz medrese Reis Ibrahim Efendija Maglajlić poručuju da će ova odgojno-obrazovna ustanova u vremenima koja dolaze iznjedriti nove alime i nove hafize Banja Luke.